vrijedan i radan za uvijek. Ooo, rado viđeni. Ono što pokupimo da stavimo u kesu. Nije problem nikakav, a samo ako ste kese donijeli sa vama. Za Mila, Dragana i Momčila, penzionerski dani protiču u druženju i razgovorima. Ajdemo da sjedemo da popijemo po rakiju. I tako započinje priča, nižu se sjećanja, ali ne bježi se ni od problema koji su dio svakodnevice. Nismo zadovoljni standardno. Nismo zadovoljni visinom primanja. Ono jesu često puta, bi, kad čujemo, servisiraju se na vrijeme. U redu to što se servisiraju na vrijeme. Servisiramo i mi na vrijeme, i telekom, i distribuciju, i vodovod, i kanalizaciju, i sve moguće, ali sve ta naša blagovremenost zasniva se na blagovremenosti naših primanja. Lekova u apotekama, što se tiče snabdevanja, loše. Teško je danas biti penzioner i podmiriti svakodnevne obaveze. Iako su mislili da će živjeti bolje, te da će im primanja biti dovoljna za lagodni život, stvarnost ih je demantovala. Često se pitaju kako penzioneri preguraju mjesec. I sad se postavlja pitanje da li ti penzioneri žive, preživljavaju ili maltene ružno rečeno da ima gladnih. To je dosta je to teška riječ, razumijete? Pa po mom mišljenju ima. Gledam poslaničke plate. Oni imaju osnovu 1800, 1700, plus uvijek se nađe neki odbor pod komisija, komisija i slično. On dogura, da ne rečem 4, ali preko 3, 3,5, otuđe se ti ljudi. A da bi situacija bila bolja, kažu da je neophodno da ih sistem prepozna ne samo u vrijeme izbora, da neko čuje njihove probleme, da imaju svoga predstavnika u skupštini, jer oni ne traže puno. Ipak i to malo postao je luksus u vremenu u kom nerijetko životare. Penzionerima puno znači i to da im neko, da ih neko pomene. Penzioneri vole da budu prisutni u javnosti. Sviđala ti se moja. Miroljubljiva populacija, miroljubljiva. Oni ne traže mnogo. Njima je dovoljno jedan način da ipak da se neko sjeti njih. Nemaju svoje predstavnike, nemaju svoju stolicu u skupštinu. Da se ustane penzioner, Petar, Janko, i da ustani da kaže da se probleme. Ne treba da mi prepričava problem onaj koji prima 3-4 hiljade. To je prepričana priča, otaljavana priča. Iako i godine sustižu, zdrav razum ne posustaje. Zašto se ne bi odvažio neki poslanik pa da kaže najsiromašnije dijelu građana, stanovništva, umanjiti poreze?